Dobroveče, poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici saopštila je da je sinoć oko 19:30 u grmlju pored jedne kuće u centru Inđije pronađeno beživotno telo nepoznate osobe. Policija preduzima intenzivne mere na rasvetljavanju svih okolnosti u vezi sa ovim slučajem i na identifikaciji pronađenog tela. Telo je prevezeno na Institut za sudsku medicinu radi obdukcije. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić zahvalio je na sastanku sa šefom ruske diplomatije Sergejom Lavrovom na podršci Rusije i svemu što je učinila za Srbiju. U nekoliko navrata bez pomoći Rusije mi bismo imali mnogo problema, naveo je Nikolić. Predsjednik je dodao da istovremeno Srbija razvija i ekonomske odnose sa Rusijom, možda ne kao političke, ali kako je dodao, Srbija će intenzivno raditi na tome. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u uvodnom obraćanju na 22. ministarskom savjetu OEBS-a da Srbija ostavlja prošlost za sobom, gde joj je i mesto i gleda u budućnost. Ministre zemalja članica OEBS-a zamolio je da u Beogradu donesu zajedničke preporuke za rešavanje migrantske krize. Premijer je naveo da ponovo jačaju terorističke aktivnosti i da je potrebno da se ta pretnja najozbiljnije shvati. Kako je rekao, OEBS može da odigra značajnu ulogu u prevenciji terorizma i u tom slučaju je rekao da su za svaku pohvalu napori i rad na edukaciji kao prevenciji terorizma. Dopisom Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine od 1. decembra u cilju efikasne realizacije zaključka vlade o kupovini do 5000 komada tovnih svinja, resorno ministarstvo obaveštava da će se kupovina vršiti od fizičkih lica koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava u skladu sa uredbom o registru istih. Kupovina će se vršiti najkasnije do 10. decembra, rok plaćanja je 15 dana od dana kada Direkcija za robne rezerve primi potvrdu o prijemu tovnih svinja. Informacije o klanicama koje će vršiti otkup tovnih svinja i uslovima kupovine možete pročitati na sajtu opštine Stara Pazova. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembar obeležava se od 1992. godine kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju kojom se sve zemlje pozivaju na obeležavanje tog dana s ciljem da se unapredi i omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno učešće u društvu. Osobe sa invaliditetom imaju u Staropazovačkoj opštini značajno mesto u društvenom životu, pre svega zahvaljujući Društvu za afirmaciju invalida Feniks. Omogućen im je prilaz većini institucija, a trenutno ukazuju na veliku potrebu za personalnim asistentima. U pripremi je i novi zakon o invalidima, na čije su izradu uticali i članovi udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem. Iz ponude Centra za kulturu za decembar posebnu pažnju privlači predstava Let iznad kukavičijeg gnezda Beogradskog dramskog pozorišta. Ova predstava biće odigrana 11. decembra. Pozorišne predstave u okviru memorijala Jureja Ondrika najavljuju ovog meseca i slovačko pozorište VHV Scena u Staroj Pazovi, premijeru koreo drame Ad Infinitum i reprizu drame Živi bić, a pozorišnu publiku očekuje i premijera dečije predstave Škole Čmelik Ani. Kulturno-umetnička društva i folklorni ansambli izvešće tradicionalne godišnje koncerte. Posljednja ovogodišnja izložba u Staroj Pazovi donosi slike savremenih ikonopisaca i bit će otvorena narednog ponedeljka. Godišnjim izložbama će se predstaviti i Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova i Udruženje likovnih umetnika Leonardo u Novim Banovcima, a pred kraj meseca slijedi i muzički program za najmlađu publiku Pete zimske čarolije. Prelazimo na sport. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca poraženi su u Kupu Srbije od vodećeg tima u prvoj ligi Srbije FMP-a iz Železnika sa 61-54 i eliminisani su iz daljeg takmičenja. Utakmica je odigrana u Belegišu pred preko 300 gledalaca, a FMP je do pobede stigao u posljednjih 10 minuta igre kada je slomio otpor borbenih domaćina. Posle poraza u Kupu, Dunav se okreće takmičenju u drugoj muškoj ligi, gde ih već u nedelju 10. kolu očekuje duel sa ekipom Beko u Beogradu. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura 12 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Informišite se i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.